Stvaralaštvo i postignuće učenika i studenata. Dr. Milan Marković. Prošle godine postao je doktor nauka na Fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja Univerziteta u Beogradu. Odbranom teze pouzdanost i osetljivost terenskih testova za procenu specifične rvačke pripremljenosti, sa svega 28 godina svrstao se u grupu najmlađih doktora nauka. Jedan od studenata generacije, objavio je niz stručnih radova, a aktivno se bavio rvanjem i osvojio mnoštvo medalja na nacionalnim takmičenjima. 2015. godine je osnovao rvački klub Valjevac i na taj način započinje sopstveni strukovni razvoj kao trener, ali i kao sportski pedagog. Za oblast obrazovanja i vaspitanja dobitnik je Vera Vaš. Ova profesorka posvećenošću, entuzijazmom i rezultatima već nekoliko decenija plemeni i bogati život učenika Valjevske gimnazije. U toku prošle godine učenici kojima je profesorka Vaš bila mentor osvojili su 6 prestižnih nagrada, 1 međudržavnu i 5 republičkih priznanja. Visoke domete mentorskog rada Vere Vaš tokom 2019. nagradilo je i Ministarstvo kulture. Takođe, Savez amatera Srbije, Društvo za srpski jezik i književnost Srbije, žiri Republičkog literarnog konkursa Vuk Milatović, koji organizuje Filološka gimnazija iz Beograda, kao i žiri međudržavnog poetskog konkursa Desanka Maksimović. Emocijom i energijom širi saradnju sa đacima, kolegama i školama Srbije i drugih prostora gde se govori srpski jezik. Nauka i pronalazaštvo. Doktor Marija Mirković, specijalista interne medicine, kardiolog. Nastavljajući porodičnu tradiciju, ali i tradiciju ovdašnjih vrhunskih kardiologa, doktorka Marija Mirković je kao specijalista interne medicine i kardiologije spasila i izlečila mnogi u našem gradu, kao i puno pacijenata van Valjeva. Vrhunski đak, student i stručnjak, edukovala se i završila sve nivoje obrazovanja i specijalizacije. Doktorsku tezu pod nazivom Prognoza bolesnika sa dijabetes mellitusom i višesudovnom koronarnom arterijskom bolešću lečenih perkutanim koronarnim intervencijama odbranila je prošle godine pod mentorstvom profesora doktora Milena Nedeljkovića. Lekar u opštoj bolnici u Valjevu, 3 godine je rukovodila koronarnom jedinicom, a od 2013. godine je načelnik službe za unutrašnje bolesti. Objavila je brojne naučne radove u časopisima i zbornicima nacionalnog i međunarodnog značaja. Arhitektura. Rista Anđelo Polić, diplomirani inženjer arhitekture. Čitav svoj život je posvetio razvoju urbanizma grada Valjeva. Do sada je realizovao preko 500 projekata iz arhitekture i urbanizma, kao i uređenje slobodnih površina na teritoriji bivše SFRJ, ali najviše radio u gradu Valjevu. Bio je prvi spiker Radio Valjeva daleke 1967. godine i sportski reporter. Bavio se sportom, humanitarnim radom, prenosio znanja mlađima. Za svoj stručni rad u kulturi, sportu i drugim delatnostima dobio je preko 50 raznih priznanja. Prošle godine je imenovan za člana odbora za sprovođenje odluke o podizanju spomenika vojniku JNA Stojadinu Mirkoviću, a koji će se nalaziti u parku Vide Jocić na Jadru. Medicina i briga o zdravlju. Doktorka Nada Popović, ginekolog u penziji. U godini koja je za nama, doktorka Nada Popović je prenosila na mlađe generacije svoje znanje i bogato iskustvo koje je tokom karijere stekla, radeći na odeljenju ginekologije i akušerstva u opštoj bolnici u Valjevu. Tu je ostavila neizbrisiv trag svojim radom i znanjem kao lekar specijalista i mentor na specijalizaciji mnogih mladih kolega.
Unapredila je rad ove službe, kojom je rukovodila od 2007. do 2013. godine. Dobitnica je nagrade kapetan Miša Anastasijević. Nagradu za socijalnu zaštitu i humanitarni rad dobila je organizacija Caritas. Istorijat Caritasa Valjevo vezuje se za 1991. godinu i početak raspada bivše Jugoslavije. Dolazak župnika u naš grad u momentu kada je siromaštvo zakucalo na vrata Valjevaca bila je pokretačka energija za pomaganje siromašnima i izbeglima od ratnih strahota kroz distribuciju humanitarne pomoći. Pored dnevnih usluga u zajednici, formira programe podrške ugroženim grupama. Prvenstveno starima, osobama sa invaliditetom, Romima, ali se bavi i razvojem socijalnog preduzetništva, kao i delovanjem u vanrednim situacijama. Caritas Valjevo je pokretač organizovane dnevne usluge u zajednici naslovljene Pomoć u kući. Zahvaljujući podršci grada Valjeva, usluga Pomoć u kući danas se pruža za 130 starih lica i osoba sa invaliditetom. Uz podršku internacionalne mreže Caritasa, preko 100 tona direktne humanitarne pomoći i preko 3 miliona eura uloženo je u podizanje kvaliteta života stanovnika Valjeva i Kolubarskog okruga tokom 30 godina rada. Oblast humanost, dobitnici su biciklisti Nikola Tomić, Ivan Mišković i Aleksandar Simić. Rekreativni biciklisti koji su spojili svoju ljubav prema dvotočkašima i humanost i na taj način organizovali dosta humanitarnih akcija kojima su pomogli bolesnoj deci i odraslima kao i siromašnjima. Vozi bicikl, produži život, moto je njihovih akcija. U 2019. godini prešli su 7000 km vozeći bicikla, skupljajući novac i sve što je bilo potrebno brojnim porodicama. Na ovaj način podstakli su mnoge ljude dobre volje da pomognu deci kojima je pomoć itekako potrebna. U toku je akcija Nikole Tomića i Lozničanina Aleksandra Kikanovića i to na humanitarnom putu dugom 2300 km do daleke Moskve. Dobar dan svima u sali. Drago mi je da mogu da vam se obratim na bilo koji način. Pa i ovako. Hteo bih da vas pozdravim sve. Hteo bih da pozdravim i da se zahvalim svim dragim ljudima koji su učestvovali na bilo koji način u našoj akciji i koji će biti tu uz nas i dalje. Da se zahvalim svima koji su se zalagali da dobijemo nagradu grada Valjeva u oblasti humanosti. Predivan osjećaj. Ja sam u Poljskoj. Čuvanje i negovanje tradicije Valjevskog kraja. Dom kulture Izvor. Godinama jedan od najboljih ansambala u Republici na svim takmičenjima, a prošle sezone jedini valjevski ansambl na tri najvažnija folklorna takmičenja u Srbiji. Oni ne govore o čuvanju tradicije, oni je čuvaju. Čuvaju je tako što oko 200 dece nastupa u folkloru, koru i orkestru, oživeli su prigradsko naselje Gorić i nastavili etno tradiciju tog područja. Jedini su centar kulture koji je aktivan van uskog gradskog jezgra i grade budućnost napornim i posvećenim radom. Neki od rezultata su očuvanje 4 stara zanata u saradnji sa Ministarstvom kulture, zatim razvoj etno radionice, snimanje dokumentarnog filma o izradi frula i dvojnica, a kreirali su i autentične koreografije. Prošle godine su napravili dečiju mjuziklu, organizovali izgradnju igrališta za najmlađe u Goriću, nastupali po Srbiji i inostranstvu. Tokom tešnjarskih večeri, osmišljenom promenadom, podsjetili su stare i upoznali mlade Valjevce sa time kako je u prošlim vremenima izgledao Valjevski korzo. U oblasti sport
laureat je bokserski klub Metalac. Sportski kolektiv sa tradicijom dugom 93 godine, 2019. je imao jednu od najboljih sezona u istoriji kluba. Pored zapaženih rezultata u regionalnoj ligi i uspeha na pojedinačnim takmičenjima, medalje su donosili i polaznici škole boksa. Ovaj klub je prošle godine osvojio prvu titulu šampiona Srbije, te je uz šahiste jedini klub u istoriji Valjeva koji je osvojio titulu u nekom ekipnom sportu. Izvanredni sportisti Metalca su osvajali veliki broj medalja na takmičenjima i u gotovo svim selekcijama reprezentativci su upravo bokseri iz ovog kluba. U dosadašnjoj istoriji bili su vicešampioni Jugoslavije i učestvovali u finalu kupa. Klub se finansijski konsolidovao, rešio sve sporove iz prethodne decenije, a načinjen je i korak dalje, rekonstrukcijom i dogradnjom sale za trening i teretane. Ovi prostori služit će za pripremu i ostalih sportista kao i rekreativaca. Informisanje i društveno angažovanje, Marija Petrović Marković, novinarka. Rođena je 1978. godine u Valjevu. Diplomirala je žurnalistiku na Fakultetu za kulturu i medije s prosečnom ocenom 9,26. Sa 20 godina kročila je u prvu medijsku redakciju. Iako je po struci diplomirani novinar, žurnalistikom se bavi iz ljubavi. Novinarski televizijski zanat učila je na londonskom kanalu 4 od poznate britanske novinarke Darshne Soni. Bila je među 10 novinara stipendista Pakta za stabilnost jugoistočne Evrope 2005. godine od osnivanja internet portala Valjevska posla 2016. godine radi kao novinar urednik ovog medija. Inicirala je priču o zagađenosti vazduha u našem gradu i kroz svoje projekte problem aerozagađenja stavila u fokus javnosti. Na portalu Valjevska posla uređuje vesti, ne odstupajući od novinarske objektivnosti, što je i doprinelo afirmaciji ovog medija. Na medijskom nebu grada, portal Valjevska posla izdigao se iznad dnevno-političkih i navijačkih pozicija, na taj način čuvajući novinarsku etičnost. Član je Udruženja novinara Srbije i asocijacije Nepotčinjeni sportski novinari Srbije. Kultura i umetnost, dobitnik je Ljubiša Milutinović. Preduzetnik je od 1998. godine. Osnovao je porodičnu agenciju Studio M, koja je kreativno osmislila rad sa decom i mladima u Valjevu. Od marta 2004. godine svakog vikenda širom Srbije i Republike Srpske uspešno se emituje dečija emisija Nestrpljivi snovi u produkciji Studija M. Već 5 godina organizuje festival plesa Igraj, igraj. U 2019. godini po uspešnosti posebno se izdvaja 4. maj, kada je premijerno na Svečanoj akademiji povodom 20 godina od pogibije pilota Milenka Pavlovića izveden sjajan mjuzikl Imaju me. I to po scenariju Ljubiše Milutinovića, koji je kroz pokrete i plesne veštine prikazao životni put pilota Pavlovića i njegov herojski čin žrtvovanja za otadžbinu. Jedan je od organizatora humanitarne modne revije Lepota i moda u okviru plemenite akcije udruženja Rodi se na lepom mestu. Dragan iz Đedine Vodenice je video priča o Draganu Živanoviću, čuvenom vodeničaru iz Zlatarića, koju je Ljubiša Milutinović veoma vešto i kreativno pretvorio u videozapis za sva vremena. Zaštita životne sredine, ekološko društvo Gradac. Reka Gradac je tokom prošle godine dostigla jedan od najviših nivoa u bogatstvu ribljeg fonda i očuvanju kroz organizovane akcije čišćenja i dobro organizovanu čuvarsku službu. Takođe, zabeležena je rekordna poseta ljubitelja prirode i ribolovaca, naročito za vreme sportsko-ribolovne manifestacije Open Gradac. Sve to, zahvaljujući istrajnom radu
ljudi okupljenih u ekološkom društvu Gradac. Prilikom posljednje posete Zavoda za zaštitu prirode Srbije, ovakav pristup upravljanju zaštićenom području ocjenjen je kao veoma uspešan, stoga se očekuje predlog nadležnih za proširivanje granica ovog područja i povećanje stepena zaštite. Time će se Gradac svrstati u red retkih reka ne samo u Srbiji, već i u čitavoj Evropi, koje se mogu pohvaliti odličnom zaštitom i očuvanošću. Oblast privreda, građevinsko preduzeće, Kompresor Ing. Od građevinske radnje Miroljuba i Snežane Tomašević do modernog i razvijenog preduzeća koje vodi njihov sin Bojan, diplomirani inženjer građevine, Kompresor već 20 godina gradi i rekonstruiše stotine kilometara ulica, puteva, mostove, škole, bolnice, javne ustanove, sanira klizišta i oštećene objekte, podiže stambene zgrade, pumpe, parkove i igrališta. Više od 200 poslovnih partnera su stalni zamajac napretka i snažna podrška preduzeću Kompresor Inc. Pored unapređenja života svojih radnika i lokalne zajednice, učešćem u humanitarnim akcijama utrli su put i ostalim privrednicima iz Valjeva da gradeći sebe i svoj posao doprinose i opštoj dobrobiti šire društvene zajednice. Donirali su, pored mnogih stvari, i transportnu izoletu Valjevskom porodilištu, čime su se uključili u uzvišenu borbu da se naša deca rode i zdrava porastu na najlepšem mestu na svetu, u Valjevu. Oblast poljoprivreda, dobitnik je Dragan Tomić, poljoprivrednik. Dragan je inače po zanimanju trgovac, ali sa porodicom, ženom i dvoje dece živi i radi u selu Brezovice. Osim što je poznat kao vredan i radan domaćin, bavi se uzgojem junadi, ovčarstvom, gaji maline, kupine i šljive. Aktivan je u svim humanitarnim akcijama, jedan je od glavnih organizatora akcije Malinu čast, koja se održava punu deceniju, a posljednjih godina postala je prestižna i posjećena manifestacija za sve malinare ovoga kraja. Pomaže i u radu fudbalskog kluba Povlen iz Brezovica. Vlasnik je firme Tomić, koja se bavi otkupom, preradom i skladištenjem poljoprivrednih proizvoda iz ovog kraja. Firma ima izuzetnu saradnju sa zemljoradničkom zadrugom Brezovice Organik i posluje sa još preko 200 kooperanata. Aktivno se zalaže za podizanje kvaliteta poljoprivredne proizvodnje. Specijalna nagrada za afirmaciju grada Valjeva dobitnik je fudbalski klub Budućnost Krušik. Klub koji je osnovan 1919. i koji se 2014. godine spojio sa FK Krušik, u proteklih 100 godina rada i postojanja obeležio je jednu epohu u razvoju sporta i u ukupnom društvenom životu našeg grada. Fudbal je oduvek bio najveća ljubav Valjevaca, a takozvana stara dama iz parka Pećina je tokom svoje istorije učestvovala u svim ligama i bila na pragu fudbalske elite. Prva međunarodna fudbalska utakmica u Valjevu je odigrana daleke 1948. godine na stadionu Pećina, kada se Budućnost sastala sa Češkom Slavijom i zabeležila pobedu od 4:1. Među istaknutim igračima su Slobodan Santrač, Slobodan Jeremić Uča, Milan Ciga Petrović i mnogi, mnogi drugi. Tokom svog rada, fudbalski klub Budućnost predstavljao je stecište mladih, talentovanih ljudi koje je oblikovao ne samo kao vrsne fudbalere, već kao dobre sportiste i dobre ljude. Budućnost je oduvek bila rasadnik talentovanih igrača, ali i klub koji je delio sudbinu svog grada i zemlje, sve nedaće, ali i dobra vremena u stogodišnjoj istoriji. Specijalna nagrada za životno delo dodeljuje se posthumno doktoru Vojislavu Voji Milutinoviću. Kada nas je početkom ove godine napustio doktor Voja Milutinović, veliki i svestran čovek, stručan,
kreativan, višestruko uspešan i priznat, Valjevo je ostalo bez jednog od najviđenijih ljudi. Vrhunski lekar koji je ceo radni vek proveo u Valjevskoj bolnici radeći kao dečiji hirurg. Bio je svojevremeno i načelnik odeljenja dečije hirurgije, a generacijama dece i roditelja ostao je u sećanju kao sjajan i pouzdan lekar, dobar kolega i izuzetan stručnjak u veoma odgovornoj profesiji. Bio je jedan od osnivača i učesnika prvih akcija Kluba mladih istraživača Vladimir Mandić Manda i svestrani sportista, bavio se fudbalom i atletikom. Početak muzičke karijere vezan je za hor i orkestar Valjevske gimnazije, u kojima je Voja bio ne samo zapažen član, već i solista. 70. godina je pokrenuo rad vokalne grupe Singers, u kojoj je bio aranžer, umetnički rukovodilac i solista. Bio je neverovatno darovit, muzički obrazovan, odlično je svirao nekoliko instrumenata, klavir, harmoniku, saksofon, flautu i gitaru. A njegov upečatljiv i moćan glas, jedinstvene boje i opsega, ostaće u najlepšem pamćenju mnogim generacijama. Preko 50 godina proveo je u legendarnom Valjevskom orkestru ABV6. Značajnu pažnju je posvećivao mladim i talentovanim muzičarima i pratio ih je od samih početaka do potpune afirmacije. Jedan je od osnivača džez festivala i decenijama je brinuo za kvalitet ove važne muzičke svetkovine. Takođe je bio kreator autentičnih muzičkih programa Tešnjarskih večeri i začetnik gradskog hora. Skoro pola veka je bio vezan za Avrašević, najpre kao član muzičkih sekcija, a kasnije je bio posebno posvećen gradskom pozorištu Avrašević i to kao veoma uspešan kompozitor muzike za preko 20 predstava i dobitnik mnogih značajnih nagrada u tom umetničkom žanru. 80. godina u dva mandata bio je član izvršnog saveta opštine Valjevo zadužen za oblast kulture. I tada, a i kasnije, značajno je uticao na razvoj muzičke škole Živorad Grbić. I u okviru institucija i van njih, Voja je ostao sinonim za kulturu grada i asocijacija na jedno lepo vreme u životu našeg Valja.